Ujutro pretežno vedro, oko rijeka i po kotlinama ponegdje prolazna magla. Tokom dana toplo i sunčano uz postepeno na oblačenje od zapada ka istoku. Sredinom dana i tokom popodneva doći će do razvoja oblaka koji će ponegdje donijeti kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna temperatura danas je bila od 14 do 20, dok će sutra biti od 15 do 21 u višim predjelima od 11 stepeni. U subotu pretežno sunčano uz promjenljivu oblačnost u većini krajeva. Tokom popodneva razvoj oblačnosti koji samo ponegdje na jugu i zapadu donosi kratkotrajnu kišu i pljuskove. Dnevna temperatura od 17 do 22 stepena. U nedjelju u prvom dijelu dana toplo i sunčano. Tokom dana postepeno na oblačenje sa sjeverozapada, koje kasnije popodne uveče donosi kratkotrajnu kišu i pljuskove ponegdje na sjeveru i zapadu. Dnevna temperatura od 18 do 25. U ponedjeljak oblačno sa padavinama uz temperaturu od 17 do 22 stepena Celzusova.